Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove savladale su u trećem kolu Superlige Srbije za žene Spartak i Subotica sa 3-1. Domaća ekipa je odlično počela meč i relativno lako dobila prvi set sa 25-14. U drugom setu obrnuta situacija i Subotičanke dobijaju sa 25-19. Ja sam zadovoljna igrom svojih devojaka, s obzirom da smo generalno kasno kompletirana ekipa, tako da volila bih da se samo nastavi ovaj ritam igre i da u sljedećoj utakmici pokažemo još veći otpor i sigurna sam u to da će biti još bolje. Ovo je jedna velika pobjeda za našu ekipu. Mi smo jedna mlada ekipa i puno smo trenirale za ovo. Prava borba rasplamsala se u trećem setu. Igralo se poen za poen, ušlo se u neizvjesnu završnicu, jedna odluka sudija koja se gošćama nije dopala i Jedinstvo dobija ključni treći set sa 28-26. U četvrtom setu ekipa domaćina je sigurna za 25-16 i konačnih 3-1. Ostaje veliki žal za propuštenim i ajde da se ne upuštamo u dublje analize šta je bilo i kako je bilo, ali zaista mislim da smo zaslužili da bar dva seta osvojimo i ne bi bilo nezasluženo ni da je jedna ili druga ekipa dobila 3-2. Velika je ovo pobjeda danas naša iz razloga što smo mi najmlađa ekipa u ligi. Jedinstvo do oktobra mjeseca neće igrati prvenstvene utakmice zbog obaveze trenera Cakovića na kadetskom prvenstvu Evrope u Podgorici. Odbojkašice Spartaka također početkom oktobra gostuju u Obrenovcu ekipi Penta.